Pobeda Donalda Trumpa na američkim izborima svakako je dobra vest za Srbiju, jer smo uvek mogli očekivati veću blagonaklonost republikanskih kandidata prema Srbiji i srpskom narodu od kandidata Demokratske partije, a Srbi će u Richardu Grenelu konačno naći sagovornika u Vašingtonu, kaže za Sputnik istoričar Luka Jovanović. Jovanović dodaje da je prethodna Trumpova administracija bila posvećena srpskom pitanju, jer je pre svega slušala i uvažavala stavove srpske zajednice na Kosovu i Metohiji. Tako da je izbor Trumpa za predsjednika Sjedinjenih Država osveženje za srpsku zajednicu na Kosovu i Metohiji, koja je sigurna da će u Richardu Grenelu naći sagovornika i čoveka koji razume naše potrebe i stavove, ističe Jovanović. On podsjeća da su tokom objavljivanja rezultata američkih izbora u Kosovskoj Mitrovici građani izlepili plakate pozdrava Trumpu sa srpskom i američkom zastavom. Međutim, vrlo brzo nakon lepljenja tih plakata, kosovska policija ih iscepala i uklonila sa svih vidljivih mesta u Kosovskoj Mitrovici i Leposaviću. A to šalje jasnu poruku, iako su njihovi zvaničnici do sada podržavali kandidata koji je izgubio Kamalu Harris i na sva zvona objavljivali saradnju sa njom i želju da se ona nađe na čelu SAD-a. Naravno, u svom dobrom maniru, oni su kao i uvek preko noći to zaboravili, počeli da podržavaju i pozdravljaju novu američku administraciju. Samo taj detalj govori da je na terenu ipak sve drugačije i da su Albanci nezadovoljni činjenicom da će srpski narod konačno naći sagovornika u Vašingtonu, zaključuje Jovanović. Richard Grenell, bivši ambasador Sjedinjenih američkih država u Nemačkoj i izaslanik za Zapadni Balkan tokom prvog predsjedničkog mandata Donalda Trumpa, mogao bi postati savjetnik za nacionalnu bezbednost u novoj Trumpovoj administraciji. Grenell, dugogodišnji blizak saradnik Donalda Trumpa, bio je aktivno uključen i u njegovu predizbornu kampanju, a tokom prvog Trumpovog mandata obavljao je funkciju vršioca dužnosti direktora Nacionalne obaveštene službe. Grenell je bio prisutan prilikom susreta Donalda Trumpa i ukrajinskog predsjednika Vladimira Zelenskog u septembru. Grenella smatraju odgovornim za pad prve vlade Aljbina Kurtija 2020. godine zbog njegovog čvrstog stava u vezi sa taksama od 100% na srpske proizvode, koje je prethodna vlada uvela. Kurt je tada insistirao na tome da takse ostanu na snazi prema Srbiji, Bosni i Hercegovini, čemu se Grenell otvoreno protivio, naglašavajući i da će podrška SAD-a takozvanom Kosovu zavisiti od ukidanja taksi. Vlada Aljbina Kurtija pala je posle samo 50 dana nakon inicijative za izglasavanje nepoverenja od strane njegovog bivšeg koalicionog partnera LDK. Ova situacija izazvala je oštre kritike samoopredeljenja i njegovih pristalica. Kasnije je Grenell postao još glasniji u kritikama na račun Kurtija, optužujući ga da je uništio čvrstu vezu Kosova i Sjedinjenih Država.